U organizaciji Ministarstva saobraćaja Republike Srbije i Regionalne privredne komore održano je savjetovanje na temu transporta opasnog tereta. Dejan Tomić, direktor Uprave za transport opasnog tereta, govorio je na temu uloga, prava i obaveze pošiljaoca, prevoznika i primaoca opasnog tereta, kako učesnika u transportnom saobraćaju. Zakon asocira na transport kao prevoz. Dakle, tu je već zabuna jedna koja može da opredeli mnoge koji ne učestvuju u samom prevozu od A do B, da nisu učesnici po ovom zakonu. Međutim, ako se bolje pogleda naš zakon u pojmovima, a i posebno u ADR, RID i ADN, u međunarodnim sporazumima koje naš zakon sprovodi, detaljno je opisano ko su učesnici. Dakle, to su svi oni koji obavljaju bilo kakvu radnju, bilo kakvu operaciju sa opasnom robom od utovara do istovara. To mogu biti utovarač, pošiljavac, paker, utovarilac, prevoznik, primalac. U željezničkom saobraćaju to su vlasnik kontener cisterne, to se odnosi i na drumske, upravljač željezničke infrastrukture. To je paleta učesnika koja se okončava organizatorom transporta, to je špediter. Dakle, svi oni špediteri koji se bave organizovanjem transporta opasnih materija u uvozu i izvozu moraju, su deo ciljne grupe ovog zakona i moraju da primenjuju ovaj zakon. Privremeni subjekti koji su uzeli učešće u savjetovanju, a svoje delatnosti obavljaju u okviru prerađivačke, hemijske, poljoprivredne, metalske, trgovinske, tekstilne i drugih grana industrije, bili su upoznati sa rizicima, pravima i obavezama koje povlači rukovanje, manipulacije, prijem, oprema i transport opasnog tereta, a koji su regulisani predmetnim zakonom. Opasne robe prevoze se i na teritoriji grada Zrenjanina, ali i čitavog Srednjobanatskog okruga. Na vašem području uprava nema detaljne podatke, ali iz informacija koje imamo, to su pre svega opasne robe koje se prevoze na liniji Pančevo-Elemir iz Petrohemije u Pančevu do FSK u Elemiru i naravno naftni derivati sever-jug, Kikinda, Pančevo i Novi Sad, tu je također i gas. Pored navedenog, na našem području beleži se i transport kiselina koje se kao sirovina koriste u hemijskoj industriji.